الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Hvala i zahvala pripada našem gospodaru Allahu Đelešanuhu i neka je salavat i selam na našeg voljenog Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegovu plemenitu porodicu, ashabe, sve one koji ih slijede na putu dobra do sudnjeg dana. Da vas Allah Đelešanuhu nagradi na dolasku na ovo predavanje u sklopu seminara o Hifsu, Udruženja za odgoj i edukaciju Bejan. Molim Allah Đelešanuhu da učini naše napore i ovo čemu ćemo pričati, da učini iskrenim u njegovo ime i da se inša Allah makar jedna osoba okoristi od onoga o čemu ćemo danas pričati. Tema o Hifsu i tema o Kur'anu je jedna od najljepših tema, ako je najljepša tema koju insan neki može da priča. I pričati o tome i slušati o Kur'anu je počast za onoga koji govori i za one koji slušaju. Jer učenje Kur'ana na pamet je, vjerujte, jedno od najljepših, ako ne i najljepše iskustvo i nešto najljepše što čovjek može da doživi na ovome dunjaluku. A na početku, da li ste čuli za ime Hadžađe na ime Vehbi? Hadžađa na ime Vehbi. Mnogi od nas nisu čuli za nju. A radi se o ženi koja je u 85. godini postala hafizom Kur'ana. I to je, Allah najbolje zna, sigurno među najstarijim hafizama na dunjaluku. Ono što je posebno zanimljivo u vezi Hadžađe jeste što je ona sa učenjem Kur'ana na pamet počela u svojoj 77. godini. Dakle, u poodmakloj starosti. U 77. godini. Inače, Hadžađa je nepismena. Ne zna da čita i ne zna da piše. I šta je nju motivisalo da uči? Kaže da je gledala djecu i djevojčice kako idu u džamije, u škole Kur'ana da uče i jednostavno osjetila je neku želju da i ona s tim pođe. A znate 77 godina, nije lako sad da ti dođeš u džamiju i sjedneš u mekteb i sjedneš sa dječicom i da počneš da učiš. Međutim, Hadžađa se usudila. Ljubav njena prema Kur'anu je bila veća od njenog stida. I ona je otišla u džamiju kod lokalnog imama i počela je da uči prvo sufaru, pa tedžvid, pa hifz. Hadžađa je za 7 godina postala hafiza Kur'ana. I kad se je upitali koja je njena tajna u hifzu, ona je rekla da vaš nijet i vaša volja i vjera u Allaha moraju biti jaki. Da biste postali hafiza, vi morate isto tako misliti da vi to možete postići. I kaže, morate biti gladni i žedni za znanjem. I ona kaže u 85. svojoj godini da ima sad veću želju da uči, u 85. godini da ima veću želju da uči nego kad je bila mlađa. I kaže da ako još poživi, da će to sve vrijeme da iskoristi za učenje.
Ovaj primjer jedne plemenite žene koja je u 85. godini ostvarila svoj san i postala hafiza Kur'ana, jednostavno je za sve nas ibret, ali i odgovor za sve one koji kažu da je kasno, da nemaju vremena, da su ostavili. To je odgovor za sve one vesvese s koji nam šeitan dolazi. Da nikad u stvari nije kasno da počnete učiti hifz. Nikad nije kasno da postanete hafiza. Nikad nije kasno da svoj život uljepšate s Kur'anom. Stvarno nikad nije kasno. Jedan drugi primjer koji se mene posebno dojmio je primjer iz našeg okruženja. Radi se o jednoj djevojci, ona se zove Dženana Brkić. Sada ima 22 godine, a rođena je potpuno slijepom. I 22 godine rođena je potpuno slijepom. Bio je tada rat i nije se moglo plaho ništa učiniti po tom pitanju. I Dženana je kao dijete imala 3 operacije na očima. Međutim, kasnije dobije i glaukom, visoki očni pritisak, pa se sve ono pozitivno što se je popravilo u operacijama, sve se jednostavno izbriše pojavom tog glaukoma. Ona danas vidi samo sjene, svjetlost, obris. Dakle, ona ne može da uzme Kur'an, ne može da vidi harfove, ona ga nikad nije u stvari ni vidjela. I ona ima, točnije mi imamo mnoge blagodati, pogotovo zdravstvene, koje ona nema. Vjerujte, kad sam čuo za njen slučaj, ja sam se prvo zapitao kako bi bilo ko od nas reagovalo kad imaš tako veliko iskušenje. Od malih nogu ne vidiš. Dženana je upisala osnovnu i srednju školu i završila obodvoje ovdje u Centru za slijepa i slabovidna lica u Međarićima. I od malih nogu ona je napustila roditelje. Inače je rodom iz Busovače. Dakle, od malih nogu njeni roditelji nisu sa njom imali plahog kontakta jer je ona morala zbog svog zdravstvenog stanja biti pod nadzorom i morala je da ide u posebne specijalne škole. Kad je bila 3. godina srednje škole, dobija priliku da ode u SAD. I ona to iskorištava i odlazi u školu za slijepa lica u Indijani. I tamo je naučila engleski jezik. Ona se vraća u Bosnu i 2013. godine upisuje studij engleskog jezika na Internacionalnom univerzitetu u Sarajevu. Slijepa osoba. Upisuje redovan studij sa pod navodnicima normalnim studentima. I što je još veći ibret, ona ove godine završava taj studij. I to u roku. Slijepa osoba. Ovo stalno moram naglašavati. Slijepa, bolesna osoba. Prije 7 mjeseci Dženana se pokrije. Stavi hidžab. I prije 7 mjeseci, jer je taj hidžab je bila njena dugogodišnja želja, ali zbog raznih strahova nije uspijevala da pređe tu prepreku. Jer znate, ono ljudi kažu, kako ljudi govore, dovoljno ti je belaja, dovoljno ti je toga što si slijepa, sad još sa hidžabom, imaš još dvostruke teškoće i tako dalje. I kad je ona završila, kad je ona stavila hidžab, tog dana je počela da piše. Tog dana je otvorila svoj blog na internetu i počela je da piše. Počela je da piše o hidžabu, o ženama, o islamu, o invaliditetu. I znate šta je njena najveća želja? Ona
želi i ona bi voljela da se njoj vrati vid. Da se njoj vrati vid. A zbog čega da se vrati vid? Jer kaže, voljela bi da se vid vrati da može da vidi Kur'an i da može da nauči sufar. I žao joj je što na bosanskom jeziku nema Kur'an na Brajevom pismu, još. Nema još Kur'an na arapskom na Brajevom pismu kod nas. Ona do nje nije došao. I ona ne može da dođe do toga. Jedino što mi ostaje, kaže, je da slušam Kur'an, ali se bojim da nisam pravilno naučila izgovor i tako dalje. Dakle, njena želja je da joj Allah dželešanuhu vrati vid da može učiti Kur'an. Od toliko blagodati i toliko nekih dunjalučkih ljepota i toliko izazova, ova djevojka želi samo da može ugledati Kur'an. Mene je to lično postidjelo. Postidjelo me. Jer kad vidiš šta mi imamo od mogućnosti i vid, i zdravlje, i ruke, i noge, i srce, i razum, i vjeru. Imamo porodice, imamo imetak, imamo kuće, imamo automobile, imamo mogućnosti, ali pored toga često puta Kur'an stoji na policama. Često nam mnoge stvari budu preče od Kur'ana. Često se desi da ne izdvojimo vrijeme da ga učimo. Često se desi da ne izdvajamo vrijeme da ponovimo Kur'an. Kad se spomene odlazak u školu Kur'ana, imaš dojam da to neke zaboli kao da govorimo o odlasku na robiju. A uopšte ili često puta nismo svjesni da imamo blagodati koje milioni drugih nemaju. I da milioni drugi mole Allaha da im da samo dio onoga što je Allah nama dao, a mi ne zahvaljujemo. I vjerujte, kad sam čuo priču o toj slijepoj djevojci kojoj je želja da vidi Kur'an, ja sam se postidio prvo sebe. Postidio sam se sebe. Jer pomisliš imaš vid, imaš to, a opet ne učiš dovoljno. Ili nisi svjestan kolika je blagodat to samo da ti vidiš Kur'an. Samo da ti vidiš Kur'an. I vjerujte, još jedna stvar o dženani. Svaki dan, ali upamtite ovo, svaki dan ta djevojka čita, piše, uči. Svaki dan čita, piše, uči. Slijepa djevojka. Ovo ponavljam, jer je to meni veći ibret. I kad vidite šta ona piše na internetu, kako piše, i kako piše o vjeri, i kako piše o životu, s kojom snagom, s kojim optimizmom, s kojom vjerom u Allaha, jednostavno se čovjek poželi da bude bolji. Poželi da on poželi da cijeni te blagodati koje mu Allah dao i da ih koristi na onaj način s kojim je njegov gospodar zadovoljan. Kaže, kome Allah dželešanuhu dadne mogućnost i vrijeme da uči Kur'an na pamet, a ovaj tu blagodat potroši u nečem drugom, neka se ne začudi ako mu Allah dželešanuhu uskrati bereket u učenju, pa nikad ne završi. Ovo ću ponoviti još jednom. Kome Allah dadne mogućnost i vrijeme da uči Kur'an na pamet, a ovaj tu blagodat potroši u nečem drugom, neka se ne začudi ako mu Allah uskrati bereket u učenju, pa nikad ne završi. Ne iskoristiti počast hifza je nezahvalnost Allahu.
jer se počast hifzanja ne daje svakome. Ovo je izreka jednog poznatog Kur'an hafiza s naših prostora Admira Usića, koji stvarno, hvala Allahu, da ga Allah nagradi, ulaže veliki trud na tom polju i hifza i motivacije omladine. Dakle, kome Allah dadne mogućnost i vrijeme da uči, a ovaj tu blagodat potroši u nečem drugom, ne bude zahvalan, ne iskoristi to vrijeme za učenje, nego nešto drugo, neka se ne začudi ako Allah uskrati bereket, pa nikad ne završi. Jer blagodat hifza je počast. Dakle, počast je govoriti o ovoj temi, počast je i slušati o ovoj temi. A kolika je tek počast onima koji uče hifz. I Allah dželešanuhu vidi nas. Vidi nas i sada, i vidi nas u svakom trenutku, i vidi šta mi radimo. I Allah dželešanuhu zna koje nam je blagodati dao i zna šta mi radimo s tim blagodatima. I Allah dželešanuhu zna u šta mi vrijeme naše potrošimo, u šta ga trošimo. I on zna da je tebi ili meni ili nekom trećem da si u danu dao prednost internetu, Facebooku, cijelu, druženjima, gubljenju vremena nad učenjem njegove knjige. A Kur'an te čeka. Iz dana u dan Kur'an te čeka. Čeka tvoj povratak, čeka tvoj odlazak u školu, čeka kad ćeš otvoriti njegove stranice. Da li takva osoba koja prednost dadne nečemu drugom u odnosu na Kur'an, po vašem mišljenju, da li ona zaslužuje da bude hafiza Kur'ana? Da li takva osoba, da li će takvoj osobi Allah dželešanuhu dati tu počast? Osobi koju je Kur'an negdje na listi prioriteta na dnu, osobi kojoj su mnoge druge stvari preče od Kur'ana, koja svaki dan neće da odvoji vrijeme, lijeno joj je, dosadno joj je, teško je. Mislite li da će Allah dželešanuhu toliku počast hifza dati nekome ko sam to odbija? Kad naša majka vjernika Aisha radijallahu anha je rekla o hifzu predivne riječi, pa je rekla hifz Kur'ana to je kao da vam Allah dželešanuhu dadne da vi sami sebi odredite vaše mjesto u džennetu. Kao da vam Allah dželešanuhu dadne da vi sami odredite sebe. Gdje ćete? Jer kao što znamo, kao što ulema kaže, dakle da u džennetu ima onoliko stepeni, onoliko deređa koliko ima ajeta u Kur'anu. I da će se, kao što kaže poslanik, sallallahu sallam, učaču Kur'ana, hafizu Kur'ana će se reći uči i uzdiži se. Tako isto čovjek treba da zna da onoliko koliko nauči od Kur'ana i koliko to održi i koliko od naučenog dođe pred Allaha dželešanuhu, tolike će biti njegove deređe u džennetu. I tu čovjek sam sebe procijeni. Tu čovjek sam sebe izvaga. Neko kaže, meni je dovoljno kul huvallahu. To je 3-4 deređe. Neko kaže, ja ću i kul huvallahu, i kul eudu bi rabbil felek, i kul eudu bi rabbil nas. To je njegov stepen. Neko će reći, pa neću ja to, da Allah oprosti, ne bi ja to nikad. To je njegova procjena. Neko opet kaže, ja ću omme džuz. Neko kaže, ja ću te bareke džuz. Neko kaže, ja ću 4 džuza, neko kaže, ja ću 5, neko više. A ima i onih koji završe cijeli Kur'an. I koji su svjesni šta im je Allah dželešanuhu dao od počasti i blagodati. Ima onih među nama koji žele da svoga gospodara sretnu, a da se ne moraju stidjeti njega na sudnjem danu,
šta su radili sa sobom i sa svojim vremenom i sa svojom djecom i sa svojim porodicama, da ne moraju glave obarati od stida kad im se predoče one sve blagodati koje su imali i sve mogućnosti koje su imali, a oni ih nisu htjeli ili nisu željeli ili im je bilo lijeno da ih iskoriste. I ako išta ponesimo sa ovoga današnjeg druženja, ja bih volio da ponesete svijest o važnosti vremena. O važnosti vremena. To je, vjerujte, najveći kapital, najveće bogatstvo i najveća investicija koju čovjek na dunjaluku treba da iskoristi za svoj uspjeh i na ovom i na onom svijetu. Kad ljudi odu na ahiret i kad čitate Kur'an, vidjet ćete ljude koji se žale Allahu Đelešanuhu i mole da ih vrati na dunjaluk, da još malo prožive, da im da drugu priliku, da učine dobra djela, da će se popraviti i tako dalje. Mi već imamo tu priliku. Mi imamo ono za čim mnogi ljudi žude. I na nama je da to iskoristimo na najbolji mogući način. Razlika između ljudi koji završe hifz i ljudi koji ne završe hifz je razlika u tome kako oni svoje vrijeme koriste. To je glavna razlika. Oni koji žele da završe hifz i koji vole Kur'an, oni će prioritet u danu dati Kur'anu. Oni s druge strane koji uče, ali su onako slabo motivisani, jer nemaju neke želje, pa počnu, pa stanu. Njihov problem je obično u tome što im Kur'an nije prioritet. Nešto je drugo prioritet. Da li je to brak, da li su to djeca, da li su to studiji, da li je to posao i tako dalje. Obično se to vraća na to i kako izgleda taj običan dan. Ustaješ rano na sabah, klanjaš, odlaziš na posao, recimo, naravno ne ponoviš Kur'an, kontaš, kasnije će to, dođeš kući, umoran, žena, djeca i obratna situacija. Žena ide za svojim obavezima cijeli dan, odgodi ponavljanje za noć. Odgodit će to za kasnije. I vjerujte, dođe noć i taj ti šetan kaže, ma hajde, umoran si, bolan, šta ćeš sada učiti, hajde malo odmori. Možeš ti to i kasnije, možeš sutra ujutro ako voda, ustan ranije. I prođe ti tako prvi dan bez učenja. Ti kažeš, sutra ću ja to ako Bog da, od sutra ću. Dođe sutrašnji dan, ista situacija. Nabere se, dan za danom. I onda se javlja ona grižnja savjesti, onaj osjećaj teškoće i krivice. Kakav sam to ne učim, neću da učim. Dani mi prolaze, nakuplja se za učenje, nakuplja se za ponavljanje. Kako ću muhafizu ili muhafizi nauči? Šta da im kažem? A šta ćemo reći našem gospodaru? Šta ćeš reći svome gospodaru? Mi živimo u vremenu kad imamo tolike mogućnosti koje drugi ljudi nisu imali. Mi živimo u ljepotama i rahatluku koje, vjerujte, ni kraljevi iz prošlih generacija i prošlih naroda nisu imali. Imate svjetlo, struju, imate ugodne prostorije, imate toplotu, imate udobne jahalice, imate predivne škole, centre, imamo mnoštvo učitelja, imamo mnoštvo sadržaja na internetu. Nekada su učenjaci i učenici morali prelaziti 100 kilometara da bi došli do nekoga da nauče nešto. Danas uzmete telefon i imate aplikaciju Kur'an. Imate desetine učača. Samo što poželi. Imate kurseve sufare, kurseve teđvida, kurseve hifsa. Imate mnoštvo članaka, predavanja na tu temu. Vjerujte, živimo u blagodatima kojih ni kraljevi nisu imali u prošlim generacijama.
Sjetite se našeg poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Kako je on živio? Najodabraniji Allahov rob. Spavao na hasuri. Nije kao mi na udobnim krevetima. U džamiji poslanikovoj, alejhi selam, bio pjesak. Nije bilo tople vode za abdest. Nije bilo tople vode za kupanje. Nije bilo tople vode, nije bilo skoro vode ni za pit. Nije bilo hrane. Nisu imali šta jesti. Ali su kuće ashaba u Medini po noći odjekivale od zvuka poput zvujanja pčela. I mislim da je tu glavni problem. Allah dželešanohu najbolje zna u našim srcima. Sa našim srcima nešto nije u redu. Sa našim srcima nešto nije u redu. Jer imate ljude koji imaju manje od nas, ali su sretni i zadovoljni svojim gospodarom. A mi imamo toliko toga, a to ne vidimo, ne cijenimo i ne koristimo. U periodu od 1860. do 2010. godine u Bosni i Hercegovini je 1362 hafiza i hafize položilo hifz pred komisijom rijasta. 1362. Od toga do 2010. ovo govorim, od toga je za 150 godina izašlo je samo 76 hafiza. Samo 76 hafiza za 150 godina. Imate jedno djelo od rahmetli Mehmeda Handžića koji je među prvima pisao o toj temi. To je kratki članak. Kaže, hafizi u Sarajevu od 1878. do danas. A to danas, to je do 1941. I on je nabrojao u tom periodu, dakle od 1878. do 1941. Dakle nekih 70 ili manje godina, u Sarajevu je bilo i živjelo samo 6 hafiza Kur'ana. 6 hafiza Kur'ana. I on ih je imenovao jednu po jednu. U periodu nakon dolaska, nakon drugog svjetskog rata, kada se muslimani u našim prostorima našli u teškim iskušenjima, institucija hifza je skoro zamrla. Skoro je bilo nestalo hafiza u našoj zemlji. Skoro je bilo nestalo hafiza i hafiza u našoj zemlji. U periodu od 70. godine do 81. hifz je položilo 3 ili 4 kandidata. Jedan od njih je bio Vehbija Šećerović, drugi je bio Bajram Ajeti, ostalo dvojice ne mogu se sad sjetiti ovdje. Od 81. do 91. 30 kandidata je položilo hifz. I tad su se pojavile i prve žene hafize ponovo na našim prostorima. To su bile Amina Porča i Džemila Barčić. Sestra od rahmetli hafiza Jusufa Barčića, Džemila Barčić, udana za Fadila Bektaš. Ona je supruga Fadila Bektaš. Hafiza koji je bio mu hafiz, najvećem broju hafiza koji je izveo na komisiju 34. Dolazi rat, posle rata dolazi do vjerskog buđenja. I sve više omladine počinje da uči hifz. Sve više omladine i posebno djevojaka počinje da uči hifz. Prošle godine, ja sam govorio sad o ovim podacima, da vidite
kako Allah Đelešanohu daje da svjetlo Kur'ana sija na našim prostorima ponovo. Prošle godine, hidžretske, 33 hafiza je položilo hifz. Od toga 10 je žena. 10 je djevojaka. 10 djevojaka. Sad zamislite, uzmite to koliki je to broj, da je to broj veći, dakle, skoro duplo od onoga koliko je hafiza bilo u Sarajevu za onih 70 i nešto godina. Sad ne znam kad ih pisao. I kad su me pozvali, pitali da prisustvujem na ovom seminaru, ja sam odabrao temu, naziv teme, ti možeš da budeš prvakinja dženneta. Ti možeš da budeš ta. Jer ko ti je rekao da ne možeš? Ti možeš da upišeš svoje ime u listu odabranih Allahovih robinja. U listu da se samo svoje ime spomene među najčasnijim imenima. I na dunjaluku i na ahiretu. Ti imaš priliku svojim dolaskom i svojim učenjem, imaš priliku da obezbijediš sebi uspjeh, spas i najveće deređe dženeta, ali i uspjeh na dunjaluku. Imaš priliku da ti budeš ta na koju će se njena djeca pa i muž ugledati. Pa će odlučiti da krenu stopama kojima je krenula njihova majka. Ti imaš priliku kad vide na tebi promjenu koju Kur'an i druženje s Kur'anom učini, da se za tobom povedu i tvoja familija, i tvoja rodbina, i tvoje prijateljice, da ti budeš sebe spasa desetina ljudi i da ti budeš uzor na koje će se mlade djevojke osvrtati i reći ja bih htjela da budem kao ta i ta hafiza. Kakav ona samo život ima, kako ona sretan život ima, kakva su njena djeca, kako živi lijepo sa mužem, kako je uspješna, šta god da radi ona je uspješna. I svako od vas koji dođe u ovu školu ima tu priliku. Imaš priliku da učenjem i radom Allah ti je dao tu mogućnost da ostvariš najveće stepene. Pa nemojte, molim vas, da tu priliku ne cijenite. Nemojte da ne izdvajate vrijeme da učite. Nemojte da kad već imate priliku da postanete prvakinja u džennetu, nemojte se zadovoljiti sa nečim manjim. Iskoristite ono što vam je dragi Bog dao. Iskoristite vaše vrijeme, vaš vid, vaše zdravlje. Kao što nas poslanik alejhi selam uči, dakle da se iskoriste neke stvari prije drugih. Iskoristi svoje zdravlje prije nego što ti dođe bolest. Kako je to divan savjet. Jer sad si zdrava, ko ti garantuje sutra? Ko ti garantuje da se nećeš danas razboljeti? Danas imaš priliku da dođeš u školu i da slušaš seminar i da učiš Kur'an. Ko ti garantuje da nećeš doći kući, dobiti temperaturu i narednih 7 dana ležati? Ko ti garantuje da ako sad ne iskoristiš ovo vrijeme koje imaš, da ćeš dobiti neku drugu priliku? Iskoristi svoje slobodno vrijeme prije zauzetosti. Allah ti dadne vremena u danu, sat vremena, pola sata, ma neke 10 minuta. Nemoj to vrijeme iskoristiti na Facebooku, nemoj ga iskoristiti na internetu, nemoj ga iskoristiti u sjelima, pričama,
praznim pričama, rekla, kazala, odvoji to vrijeme za svog gospodara i uči Kur'an. I vidjet ćeš bereket i u vremenu i u tom danu. I vidjet ćeš bereket u svom učenju. Dadni prioritet Kur'anu dok si slobodna. Ne čekaj zauzetost. Jer znam ljude koji su imali priliku, nisu je iskoristili. Kasnije zaposlili se žena, djeca i kaže jedino za čim žalim jer što nisam, kad sam ja mogao, nisam htio učiti. Pa nemojmo biti od tih. Nemoj biti od onih koji mogu, a neće. Iskoristi život prije smrti. Iskoristi ovo što ti Allah Đelešanuhu dao od neizmjernih blagodati koje imaš i ti i tvoja porodica. Pa iskoristi to vrijeme da učiš Kur'an. Iskoristi to vrijeme jer je učenje Kur'ana najbolja investicija koju možeš učiniti. Drugi ljudi ulažu imetak i hiljade i milijone u firme i auta i kuće. Ti uloži svoje vrijeme u Kur'an. Jer auta i kuće i zidove sve će to pojesti. Zemlja će to sve odnijeti. I sve to nestaje. Ali tvoja investicija, vrijeme koje investiraš u učenje Kur'ana, to je tvoj zalog. To je ono što ne nestaje ni tvojim odlaskom s ovoga svijeta. To je ono što ostaje trajno. I čim ćeš moći sa ponosom uzdignute glave doći pred svog gospodara i reći, ja sam učila rad tebe. Ja sam svoje vrijeme izdvojila rad tebe. Ti si mi bio preči. Ti si mi bio najpreči. Ti si mi bio draži od svega. I učenje tvog govora mi je bilo preče od svega. I ja sam ti s tim došla. Prvo da podsjetim. Postoje dva ključa hifza. Dva ključa su iskrenost i odlučnost. Jer da bi čovjek postigao veliki cilj u životu, a učenje Kur'ana i postizanje hifza Kur'ana je najveći cilj. Čovjek mora da uloži veliki napor i trud da bi još šta god da želi da je veliko. Mora da uloži veliki napor da bi to postigao i veliki trud. Ako hoćete na dunjalučki gledanje, ako hoćete da budete uspješni u bilo kojoj profesiji, hoćete da budete uspješan biznismen, uspješan profesor, uspješan, da imate svoju firmu, da imate, dakle, da što god da radite, uspješan sportista, šta god da radite na dunjaluku morate uložiti ogroman broj sati da biste to ostvarili. I morate žrtvovati vrijeme, morate žrtvovati imetak, morate žrtvovati zdravlje. Neki kažu da bi čovjek postao majstor ili uspješan vrhunski ekspert u određenoj oblasti, treba da utroši 10.000 sati na vježbanju toga što želi da postigne. 10.000 sati da bi ostvario nešto dunjalučki vrijedno. 10.000 sati. Šta mislite koliko vremena i truda trebaš uložiti da bi postala prvakinja dženneta? Jer je to dunjalučki i ahiretski cilj i uspjeh. Zato se čovjek treba dobro opskrbiti kad krene na taj put. Jer put hifza, pošto je jako vrijedan, Allah tu daje i mnoge prepreke. I mnoge zapreke. I mnogi odustanu. I mnogi dignu ruke. I samo oni koji su najustrajniji i najjače volje i najviše rade i najvrijedniji su, to su oni koji završe hifz. Ali ja sam ubijeđen da svaka od vas koja ovo sluša može biti ta.
dva ključa hifza, to su iskrenost i odlučnost. Iskrenost i odlučnost. Mi znamo čuveni hadis poslanika sallallahu alejhi ve sellem da se djela cijene prema namjerama. Innamal a'malu binnijat. Dakle, djela se cijene prema njihovim nijetima. I vaša iskrenost prema Allahu dželešanuhu, vaša želja za njegovim zadovoljstvom, za uspjehom, to je ona lađa na kojoj vi plovite tokom hifza. Ali, da li može lađa sama doći do obale? Nijet nije dovoljan. Djela, znači vjerovanje bez djela nije dovoljno. Vjerovanje morate potvrditi djelom. Tako i hifz, učenje Kur'ana. Želiš to, iskrena si, to mora da potvrdiš radom. To je drugi faktor uspjeha, to je odlučnost. Nisam rekao rad, već odlučnost. Odlučnost. To znači da ti moraš biti spremna da učiniš šta god je potrebno, da odvojiš šta god je potrebno, da uradiš i poslušaš savjet koji god je potreban da bi ostvarila cilj. I obično oni koji ne završe hifz ili zastanu imaju falinku ili mahanu ili problem u jednoj od ove dvije stvari. Oslabila je ili iskrenost, pa je samim tim oslabila i motivacija da uče, ili je oslabila odlučnost. Počneš sa učenjem, ali ono, može i ovako, može i onako. Mogu doći ove sedmice, ne moram doći 2 sedmice. Pa ću opet doći jednom, pa ću opet 2 sedmice propustiti. Ili doći 1 mjesec, doći 1 mjesec, pa se neću javiti 2, pa ću onda opet malo početi učiti. Fali ti odlučnost. Odlučnost znači da ćeš ti svjesna biti da imaš za preslušavanje za vikend. I onda ćeš 5 dana se spremati za to preslušavanje. Učiti ponavljati iz dana u dan. I opet tako, dođeš na preslušavanje, odeš, opet kući, uči ponavljaj. Hifz je jednostavno u biti. Ali te vjerujte, toliko vas odgoji. Hifz je škola. Učenje Kur'ana na pamet je škola. Ona vas odgoji, ona vas promijeni. I vi ćete vidjeti kako budete ustrajali na tom putu, vi ćete se mijenjati. Ne samo u području učenja, već i u drugim oblastima života. Vi ćete vidjeti jer u hifzu ti ne možeš učiti, a da nemaš grešaka. Ne možeš završiti hifz, a da nemaš grešaka. Da nisi se pred muhafizom ili muhafizom, da te nije toliko puta vratila i ispravila, da si ti nekad pomislila, pa ima li od mene išta biti? Hoće li ikako ovako uspjeti? Vidiš ti kako sam. Kaže Hafiz Rahmetli Padov Pazlić. On kaže da bi čovjek izašao na komisiju za hifz, da bi položio hifz pred komisijom, mora doći najmanje 700 puta na preslušavanje kod muhafiza. 700 puta mora doći na preslušavanje i položiti taj manji ispit pred komisijom. 700 puta izlazaka, dolazaka i prije toga učenja, ponavljanja. 700 puta, to se od vas traži. Da se ne prepadne. I vi na tom putu morate biti odlučne. I morate biti uvjerene da će vam Allah pomoći. I morate biti nepokolebljive. I morate biti snažne. Da kad ne uspijete nekad, ili naučite stranicu kako treba, ili izgriješite se na toj stranici, da vi sebi kažete, imate onaj u sebi onaj motiv. Dobro je, Allah će pomoći, idemo dalje. Svi su griješili, griješim i ja, to je normalno. Idem malo se više potruditi, idem nešto popraviti, idem više truda uložiti. Da ne padate ono šeitanovu čuvenu vesvesu, nema od tebe ništa. Neće ti to moći. Nije to za tebe. To je za neke druge. Vidiš ti kako si.
vidiš kako šta radiš, vidiš kakav ti je dan, nemaš čito vremena, ti nemaš kuhar pročitati, kamo da pročitaš Kur'an. Kad ćeš ti to uspjeti? Dakle, upamtite, 2 ključa, iskrenost i odlučnost. Da odmah sada odlučite da ste spremni, da žrtvujete sve što treba, samo da postignete cilj. I na tom putu treba da se pazite 2 vrste neprijatelja. 2 vrste neprijatelja, glavni na putu hifza, to su vaša duša i šeitan. Jer duša, kako navodi Ibn Kejim al-Dževzi, duša ne voli plaho da uči. Duši, suprotno njoj je, dakle ona ne voli rad. Ona voli lijenost, odmaranje, pijuckanje kahve, kolača i tako dalje. A pogotovo danas u vremenu kad smo iskušani s ovim tehnološkim spravama, Facebookom, Twitterom, Instagramom, YouTubeom, kad vrijeme jednostavno nestane. I vi ćete vidjeti kako budete učili, kako budete išle, da ćete imati probleme same sa sobom. Da će vam se sve one vaše loše navike koje ste imali od ranije obiti od glava. Niste imali naviku prije učiti, ne čitate redovno, niste navikli se družiti sa knjigom, niste navikli pamtiti, treba onda, niste navikli svaki dan vrijeme odvajati za to. Sve vas to sustigne. I da bi se otvarile hifz, postigle hifz, ostvarile cilj, vi ćete to morati da promijenite pod sebe. I to je velika stvar za vas. Velika stvar za vas. Promijenit će vam se životne loše navike. A šeitan, to je naš stari neprijatelj. Koji zna koliko je Kur'an vrijedan. I šta mi dobijamo sa Kur'anom. I zato će na sve strane pokušati da vas od toga cilja odvrati. Donosit će vam vesvese, strahove, misli, da nećete moći. Otežavat će vam, pričinjavat će vam dolazak u školu i na ponavljanje teškim, tegobnim. Govorit će vam da vi to ne možete, da nemate vremena, da imate druge obaveze, da će vam ispaštati, ako budete učili, da će vam ispaštati porodica i djeca, da će sve trpjeti, da bolje da to odgodite za neki drugi trenutak. Vjerujte, ako ikad povjerujete ovom neprijatelju, to vas može toliko unazaditi da nikad ne završite hifz. Ako povjerujete u njegove laži, da vi to ne možete, da vi nemate vremena, da nemate mogućnosti, da će vam nešto ispaštati zbog hifza. Ako povjerujete u te laži, onda nemojte kriviti nikoga osim sami sebe. I na kraju da završim, volio bi da Kur'an je blagodat ne samo za one koji uče, nego i za one koji su blizu tih koji uče. Nima li veće ljepote nego kada žena i njen muž i djeca uče Kur'an u kući. Kad se oni okupljaju oko Kur'ana, dok se drugi ljudi okupljaju oko televizora i dnevnika, ova se porodica okuplja oko Allahove riječi, oko Kur'ana. I podstičite jedni druge da uče. Ohrabrujte jedni druge. Budite vi jedni drugima najveća podrška. Zamolite muža da vas on podstiče da učite. Da vas on preslušava. Ili obratno, podstičite vi njega. Tražite da vas on, da zajedno učite. Da zajedno ponavljate. Motivišite jedno drugo. I zajedno, kao tim, radite to sa vašom djecom. Neka vaša djeca vide i požele da budu kao njihova mama. Koja uči i kad vidi kako se mama ponaša prema babi i baba prema mami, kako jedno druge vole, kako se lijepo ophode, kako zajedno čitaju, kao zajedno sjele, piju kafu, pa da i to dijete poželi, kad vidi tu ljepotu, da poželi da ono bude
poput svoje mame i svoga babe. Kad vidi koliko oni uče Kur'an, da i ono poželi da uči Kur'an. Ja šta je stih samo? U to sam se lično uvjerio. Sa tim što završim. Mene nije stid priznati da nije bilo moje supruge, dakle ona mi je bila glavni sebe u hipsu. I ona mi je bila najveća i podrška, i motivator, i ohrabrivač. I dolazilo mi je nekad kroz glavu, nećeš ti to, ono baš ti šetan donosi. Ali vjerujte, kad te ona ohrabri, kad te supruga ohrabri, kad ti ona kaže, možeš, ne plaći se i tako dalje, to posebno znači, govorim ovo sa muške strane, ali posebno to, vjerujte, znači. Ja do dan danas se sjećam tih trenutaka. I to je ono što želim i vama. Da kad se sjetite učenja Kur'ana, kad se sjetite hifza, kad se sjetite dolazaka u ovu školu i tako dalje, da se sjetite i vašeg muža i djece koji su vam govorili, hajde mama uči, ili da vam muž kaže, hajde draga, otiđi, uči, kako te je lijepo vidjeti kako učiš i tako dalje, da vas Kur'an veže i uspomenama i sjećanjima i da vam tako uljepša cijeli život. Da vas Allah Đelešanohu nagradi na pažnji. Opet ću da ponovim samo ovo ukratko sa početka. Vaše vrijeme je vaš kapital, vaše bogatstvo koje trebate iskoristiti u blagodati hifza. Kur'an iskoristite za uspjeh i neka vam on bude vodič i na dunjaluku i na ahiretu. Nemojte davati nečemu prednost u danu nad učenjem Kur'ana. Vaše slobodno vrijeme posvetite učenju, ponavljanju, dolazku. Ohrabrujte jedne druge, srađujte jedne s drugima, motivišite jedne druge. I u porodicama radite to isto. Napravite mini halke Kur'ana u kući. Preslušavanje, učenje, ponavljanje, obnavljanje. Neka naše kuće budu slične domovima ashaba koje su dakle bile poput zvojanja pčela.